Očekivanja naša su sigurno da izađemo opet i borimo se kao i prošlu utakmicu, znamo sve od sebe i mislimo da će nam to biti dovoljno za pobedu uz pomoć publike. Što se tiče protivnika, protivnik je vrlo ozbiljna ekipa, znači po našoj nekoj proceni tamo druga ili treća po toj nekoj snazi, igračkoj po igračkom kadru, i sigurno nas čeka ozbiljna utakmica i da kažemo ko mi ih smatramo za ekipu koja je dovoljno jaka za viši rang, tako da će ovo biti pravi test odmah za nas na početku pred našom publikom. Naše mlađe selekcije, tačnije dečaci do 16 godina, igraju dva kola prve lige Vojvodine protiv ekipe Rastimo iz Novog Sada i protiv ekipe Jabuke iz Jabuke, i oni se takmiče tu, tu stiču svoje iskustvo, pošto su to uglavnom igrači koji su pri prvom timu i tu su njima neophodni minuti koje oni odigraju i steču iskustvo i onda mogu da igraju sa prvom ekipom ravnopravno, i tu očekujemo sigurno dve pobjede na domaćem terenu.